Rastuća podrška Palestini u Evropi i Sjedinjenim američkim državima stvara linije raskola koje bi mogle dovesti do podele na zapadu. O tome je na REN televiziji pričao politikolog Vladimir Šapovalov, komentarušući izjavu ministra spoljnih poslova Evropske unije Josefa Borelja, da bi brojne evropske zemlje mogle uskoro da priznaju državu Palestinu. Propalestinska osjećanja primetio eksperti jače u Evropi i sve više utječu na donošenje odluka evropskih vlada. Glavni razlog za ovakav trend je povećanje broja migranata iz muslimanskih zemalja. Šapovalov je rezimirao da se i bez palestinsko-izraelskih sukoba zapad cepa iz mnogo različitih razloga. Istovremeno odugovlačenje sukoba koristi Palestini jer njena podrška od svjetske zajednice raste dok pomoć Izraelu slabi. Prenosi portal informer.rs.